želim vam dobro jutro. vreme za jutarnji program Radio Televizije Gračanica. Danas je 26. oktobar, još nekoliko dana i pri kraju smo i ovog meseca. U Gračanici je sunčano i veoma toplo i od jutra snije nije hladno. Bilo je malo magle, ali e, brzo je e, sunce došlo, tako da... Očekuje nas i danas takvo vreme. Nešto kasnije u toku jutarnjeg programa A čućete kako nas vreme očekuje. Danas u jutarnjem programu govorit ćemo o radu a, preduzeća ekologija, kako i na koji način uspjevaju da sve završe na vreme, pošto su svakako jedni od najvrednijih, ali najpre da sve ono što je obeležilo jučerašnji dan, a, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da će država biti uze Srbe na Kosovo i Metohiji, koji su pokazali da ne žele da slušaju ni Aljbina Kurtijana i druge, već sebe i svoju savest i žele da se poštuju njihova prava. Vučić je tako odgovorio na pitanje da li će posle 31. oktobra krenuti oduzimanje vozila Srbima kojih nisu preregistrovali. Kazao da se na to ne može očekivati reakcija međunarodne zajednice. Oni će svi da se prave u međunarodne zajednice su protiv toga, reći će da mi smo mu tražili odlaganje, a što god da se dogodi, podržat će njih. Kad kažem u međunarodne zajednici da se ogradim, to je inače nešto što mi pogrešno eufemistički nazivamo pre svega zemlje Kvinte, dakle četiri najrazvijenije evropske zemlje plus Sjedinjene američke države, dakle to je to. Kad namjerno kažem evropske, ne evropske unije, pošto je tu i Velika Britanija. Tako da, teško vreme predstoji za naš narod i to bi bilo sumano to da sada predviđam bilo što, ali mi ćemo biti uz svoju državu i bit ćemo uz Srbe na Kosovu i Metohiji koji su pokazali da ne žele da slušaju ni Kurtija, ni ti bilo koga drugog, već slušaju sebe, svoju savest i žele da se poštuju njihova prava. Ne zaboravite, samo dva lica sa severa Kosova, oni su očekivali najmanje 2.000 od 7.000, oni koji imaju na severu, a 9.000 ukupno, KM tablice, uspjeli da preregistruju. A direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković, izjavio je da kosovski premijer Albin Kurti uzel odmenja taktiku i poziva Srbe sa Kosova, SMS porukama da izvrše preregistraciju vozila. Petković je na Twitteru poručio da Srbi ne žele RKS tablice sa promašenih video spotova. Albin Kurti je sada prešao na SMS poruke. Džaba menja taktiku, Srbi neće njegove RKS tablice, već registarske oznake države Srbije. I to su mu pokazali na severu dve preregistrovane od 9000 srpskih ista kao i je Petković. Kao što sam rekla, sve ono što je obeležilo od političkih dešavanja u poslednje 24 sata, na posebnoj sednici Skupštine Srbije na kojoj se razmatra izbor nove vlade, datarka Ana Brnabić rekla da su crvene linije Srbije sasvim jasne i da su svetinje interes Srbije, puna samostalnost Srbije u odlučivanju o svim pitanjima unutrašnje i spoljne politike u skladu sa sobstvenim nacionalnim interesima i principima međunarodnog prava i očuvanja vitalnih interesa i bezbednost našeg naroda na Kosovo i Metohiji. Pred Srbijom su veliki izazovi i nova vlada imaće teške zadatke, rekla je mandatarka Ana Brnabić predstavljajući svoje ekspoze pred poslanicima. Vlada Srbije ima obavezu da u stalnim konsultacijama sa predsjednikom Vučićem u ovim izazovnim vremenima čuva i brani našu nezavisnost i samostalnost, vodi samostalnu politiku i stalno ima na umu naše nacionalne interese, poručila je Brnabić. Mi ostajemo posvećeni dialogu sa Prištinom, ali pre bilo kakvih dogovora o daljem sporozijuma o normalizaciji, potpuno prirodno i logično prvi sporazum o normalizaciji, briselski sporazum, mora biti u potpunosti implementiran. Mi zato s punim pravom očekujemo od Evropske unije kao potpisnice briselskog sporazuma i Prištine da bez daljeg odlaganja, jer prošlo je skoro već deset godina, obezbede osnivanje zajednice srpskih opština sa svim ovlašćenjima iz briselskog sporazuma. Nastavit ćemo svim snagama kao buduća vlada Republike Srbije ako dobijemo vaše poverenje. Da podržavamo naš narod na Kosovu i Metohiji. Da ulažemo u naš narod. Nastavit ćemo da čuvamo jedinstvo srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Da pružamo svu podršku Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ulažemo u rekonstrukciju, obnavljanje i očuvanje našeg verskog i kulturnog nasleđa na Kosovu i Metohiji. Brnabić je ukazala i na još neke rezultate vlade Srbije, te je podsjetila na izgradnju novih bolnica, fabrika, puteva. Obećali smo također da ćemo se, bez obzira na izazove, dalje boriti za bolji životni standard građana Srbije, rekla je Brnabić i podsjetila na novčanu pomoć države građanima, ali i na strane investicije koje su došle u Srbiju. Srbija će također nastaviti da ulaže u svoja prijateljstva i partnerstva sa ostalim državama. Nova vlada Srbije bila se u teškim vremenima, pri njom su teški izazovi smatraju poznavalci prilika i dodaju da kada su u pitanju državna politika i nacionalni interesi, nema sumnje da će ovo biti vlada kontinuiteta. Urednik portala Kosova online Miloš Garić za našu televiziju je rekao da će se nova vlada susresti sa velikim problemima na spoljno-političkom, ali i unutrašnjem planu, brojnim pritiscima, pre svega oko Kosova i Metohije, ali i uvođenja sankcija Rusiji, te da je jako bitno da zadržimo jedinstvu odbrani važnih nacionalnih interesa. Ono što će biti ključ ove vlade Srbije biće da zadrži dosadašnju politiku istrajavanja na suverenitetu države Srbije a kada kažemo istrajavanje na suveritetu države Srbije, onda mislimo na odbrani onih ključnih i najvažnijih nacionalnih i državnih interesa. Pre svega pod broj 1 odbrana Kosova i Metohije u okviru ustavnog poretka Republike Srbije. To je nešto oko čega će se lomiti sve ostale dalje teme, jer znamo da iza toga odmah ide u istom paketu pritisak oko uvođenja sankcija Rusiji, Ali ista zahteva koju svakodnevno donose stranje emisari koji dolaze u Beograd je podugačka. Garić smatra da ukoliko međunarodna zajednica želi mir i stabilnost novim prostorima, mora da razgovara sa Srbijom i dodaje da je sastav novo kabinete Ane Brnabić potvrda da složno nastavljamo da branimo nacionalne interese, koliko god se to u ovom trenutku činilo nemoguće. Dobro je što vidimo da je taj sastav vlade na neki način sada jedna grupa ljudi kompaktna koja govori da će on imati neophodnu slogu, jedinstvo unutar kabineta, zajednička stremljenja, svest o tome šta su prioriteti države Srbije i da će slediti do sadašnju državnu politiku, što nam daje jednu dozu optimizma da uprko svim okolnostima o kojima smo sada govorili, da možemo da se izborimo za ono što je za nas najvažnije, iako to u ovom trenutku zaista izgleda kao jedna možda i nemoguća misija i preteška borba, ali mi od te borbe ne možemo da odustanemo. Mi jednostavno ne smemo i ne možemo da odustanemo od odbrane sobstvenih interesa, od odbrane interesa države Srbije. Važno je da istremo na svom dosadašnjem putu odbrani suvereniteta i teritorijalnog integriteta, poštujući međunarodno pravo. Da bez obzira na pritiske koji su nesumnjivo veliki, zadržimo kontinuitetu nacionalnoj politici. Siguran sam da će nova vlada za to imati kapacitet, zaključuje Garić. A sada čujemo i kako nas vreme očekuje do kraja ove sedmice. Danas uh, u toku dana u većem delu pretežno sunčano, samo uh, se krajem dana na severu Srbije očekuje prolazno umereno na oblačenje, ponegde sa slabom uh, kratkotrenom kišom, vetar slab promenljiv. Uh, Najniža temperatura od 6 do 13, najviše dnevno od 19 do 24 stepena. U četvrtak ujutru ponegde magla ili niska oblačnost koja će se po pojedinim kotlinama zadržati prepodne. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Veter slab promenljiv, najniža temperatura od 4 do 10, najviše dnevno od 20 do 23 stepena. U petak ujutru ponegde magla ili niska oblačnost koja će se po pojedinim kotlinama zadržati pre prepodne U toku dana pretežno sunčeno i toplo, Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 3 do 10, najviše dnevno 20 do 23 stepena. U subotu u toku dana pretežno sunčano i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom do 22 stepena. Od 30. oktobra do 3. novembra tekuće godine suvo, stabilno i nadprosečno toplo vreme sa jutarnjom maglom, pokotlinama i unizijama, najviša dnevna temperatura do 22 stepena. Sledi izveštaj za Automoto Savjeza Srbija. Zatim moj gost biće direktor javno-komunalnog preduzeća Ekologija, Den Dimitrijević, i pričat ćemo o radu i sve ono što posljednjih dana, sve aktivnosti koje ima ovo preduzeće. Ostanite sa nama. operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Dobri uslovi za vožnju, lepo vreme i prijatne dnevne temperature odgovaraju ne samo vozačima, već i putarima. Oni intenzivno rade na pripremi puteva za zimsko održavanje u vidu postavljanja odgovarajuće i zameni dotrajele saobraćene signalizacije, čišćenju kanala kao i krpljenju i saniranju oštećenja na kolovozu, pa na ilaskom na signalizaciju savjetujemo da usporite vožnju. Prema informacijama koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije, počeli su radovi koji se izvode u pravcu Bubanj potoka iz smera Novog Sada u desnoj kolovoznoj traci između petlje Ostožnica, tunela Straževica i petlje Orlovača. Do 15. novembra će pojedini smerovi autoputa biti zatvoreni, a saobraćaj je preusmeren na suprotnu stranu autoputa. Iz pravca Novog Sada vozači će pre petlje Orlovača biti usmereni na levu kolovoznu traku sve do izlaska iz tunela Straževica, odakle će vožnja biti po izmenjenom režimu do Bubanj potoka. U smeru ka Novom Sadu zatvorena je preticajna traka sve do izlazka iz tunela Straževice, a na petlji Orlovača zatvorena su sva uključenja i isključenja koja iz pravca Novog Sada vode ka Ljigu, Petlovom i Banovom brdu, ali i za vozače koji dolaze iz pravca Ljiga ili Banovog brda žele da se uključe na obilaznicu u smeru ka Bubanj potoku. Upravo zbog ovih radova u satima pojačanog saobraćaja treba očekivati povremene zastoje i usporenu vožnju. Do sredine novembra planirana je potpuna rekonstrukcija kolovoza magistralnog puta između Čelareva i Bačke Palanke, zato je saobraćaj na ovom delu obustavljen i preusperen preko Gajdobre. A slično je između Bačkog Petrovca i instituta nsm -e, gde je i dalje saobraćaj obustavljen. Do 10. novembra od 7 do 16 časova svakog dana će na magistralnom putu između Paraćine i Zaječara, osim nedelje, biti radova na popravci oštećenih dijelova kolovoza, a vozila će se neizmenično propuštati. Prema informacijama koje redovno dobijamo od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema zadržavanja, dok su zateretna na ulazu u Mađarsku i Hrvatsku ona duga i višesatna. Za pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Save Srbije po začima želi srećen put. nastavljamo dalje. Vreme za gosti. Ja sam najavila. Čuli ste direktor javnokomunalnog preduzeća Ekologija, Dejan Dimitrijević je moj gost. Dobro jutro i hvala, hvala. što ste izdvojili vreme za nas. Uvijek imamo vremena za vas. E, ja ove nedelje e, nekako imam najvrednije goste. Imaju mnogo aktivnosti, mnogo rade i svaka vam čast na tome. Evo, javno-komunalno preduzeće, svako koji ide kroz opštinu Gračanica ima da sretne negde nekog radnika da nešto uređuje. Pa, hvala na konstataciji da, da smo vredni da radimo, a mi se zaista trudimo i jesmo svakodnevno na terenu. Obilje ovako aktivnosti za nas a, kraj godine, ali imamo svakako, osim redovnih, imamo A, bukvalno svakodnevno puno zahteva, a i puno potreba za nekim vanrednim aktivnostima. Trudimo se da, da uredimo naše, naše javne površine, zelene površine, sve što se tiče higijene i čistoće u našoj opštini. Tako da a, zbog toga smo mi apsolutno svakog dana, svakog radnog dana, pa vrlo često i a, vikendom na, na teren. A, ovih dana i čiste se pešačke staze. A, pre nedelju dana, ako ne grešimo, od prilike Lapje, Selo, Grečanica, sada ste po selima, je li tako? Tako je. Naše pešačke staze su, kao što svi znamo, znači izrađene od kocke koja dozvoljava da da trava raste iz, iz pešačkih staza i zaista ukoliko se to zapostavi samo duže od mesec dana, znači apsolutno delo je kao da, da staza i nemamo. Mi, smo, mi se trudimo da pored naših redovnih aktivnosti na higijeni, znači javnih površina, odnosno uređenja javnih površina i košenja trave, da i to radimo da bi ono, znači praktično u svrhu zbog koje su ti staze napravljeni da, da održavamo u onom stanju kakvom treba da bude. A, izdvojili smo vremen, odnosno izdvajamo svake nedelje bar, bar jedan dan da, da u nekom od naših sela, ima nas dosta, ima 17 sela i imamo puno, imamo 50 km tih staza pešačkih i trudimo se da one budu uredne, da budu čiste, da budu dostupne pešacima. U toku je čišćenje grobalja na teritoriji opštine Gračanice, jer nam stižu uh, i zadušnice koje će biti obeležene pre Mitrovdana. Tako je. E, mi imamo obavezu održavanja 20. groblja na teritoriji opštine Gračanica, tako da trudimo se praktično odako možda i malo i više nego što što je da kažem u nekom dogovoru sporazumu koji mi imamo u vezi s održanjem tih a, a, pravoslavnih odnosno svih grobalja na teritoriji naše naše opštine ali povodom mitrovdanskih sahrđošnjica potrudili smo se da da bude evo mi smo u toku je akcija uređenja svih grobalja mi praktično danas ja mislim da će sutra biti posljednji dan ovaj da da ćemo i posljednje groblje na na teritoriji naše opštine da uredimo očistimo od trave od smeća od svega onoga što ne treba da bude tamo kako bi vernici lakši prilaz do, do grobova svojih najbiljih. A šta ćemo sa nesavesnim sugrađanima? koji ne bacaju džubre u kontejnere i to baš na javnim mestima? E, ono što ja dobijem svakodnevno kao kritike je da slike ili možda neke, neke primere gde ekologija nije nešto očistila. Imamo puno kanala, znači imamo, uh, na, ulazimo u nasilje, imamo čak ono što je naj, najružnija slika od svega, mi smo skoro apelovali, to smo na našoj Facebook stranici apelovali na, na naše sugrađane, da na mestima gde zaista postoji dosta kontenera i gde se uh, čišćenje smeća bavlja mnogo više nego što je, da ne kažem, nekim dogovorom, sporazumom, ugovorom koji imamo na kraju krajeva da da radimo, mi to radimo, treba da radimo jednom nedeljno, mi praktično takva mesta, mesta pogotovo gde su stambeni objekti, gde ima više korisnika, mesto odlaganja su kontejneri, zatekli smo na, na, u više prilika da su kontejneri gotovo prazni, a da smeća pored kontejnera bude onako baš u izobilju. Znači ima puno toga. To je, to je nešto što je vrlo teško i razumeti iskreno. Znači mi molimo i trudimo se i svakako pokupimo mi to smeće, ali mnogo to otežava proces, mnogo više vremena se izgubi, a nije teško da se to... Mi imamo recimo jedan primjer, evo, ovaj, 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 ja sam praktično svakodnevno sam i i, i pešaka i autonomno ovaj, se prođe kroz selo mi smo makar kroz gračanicu nema u drugim mestima pokušavamo da da to, recimo, prilazi školama, mjesta gde se da ima da se da je velika frekvencija ljudi, imamo i kante, stajeće kante gdje se taj otpad ovaj, treba da ubaci. Kante su često prazne, pored kanti imamo gomilu papira. Neko je imao namjeru da baci na mjestu gde je blizu, blizu ono da treba da se čisti, jer i dalje nije u kanti. I to je problem, to je ružna slika o svima nama. Nadam se da, da će, ne znam, vremenom da ljudi shvate da je to a, na, ogledalo svih nas i da će njima da, da zasmeta. Ne, ne ostaje ništa drugo nego da apelujemo, molimo da ljudi a, odlažu smeće da treba i da nas jednostavno ukoliko ima neko viška smeća, a eto, to je svoj primjer i onoga što mi a, svakodnevno o, tom, o čemu pričamo su te deponije koje se i dalje kreiraju i pravi i jednostavno Uh, ekologija radi sve, ali zaista sve što je u našoj moći da svim građanima izađemo u susret i po zaista pristupačnim cenama iznesemo i građevinski otpad i otpad od uh, uređenja, ne znam, iz izolacije na kućama, ali evo naše, naše reke, naši kanali, potoci, sve to puno. Evo, znači, svedoci smo svega toga da svugde ima i stiropora, da ima najlona, da se to jednostavno baca. Ne znam i, i ne razumem i valjda će to nekako vremenom da se reši, da nas pozovu, da mi to, ono što radimo, imamo, imamo jednu deponiju na koju našu, ne ovaj, se odlaže taj građevinski materijal, bio otpad, nije, znači, ne možemo da kažemo da nije problem a, da se bio otpad ubaci u reku. To je nešto što smo iz bašte izneli, ali bacanjem u reku mi zatrpavamo tok reke koju opet neko sutra mora da čisti i opet se vrtimo u krug. Mi to radimo, evo sad opet jesen sezona je uređenja dvorišta i bašti. Ja apelujem na građana da nas kontaktiraju, da pozovu. Mi imamo praktično na, na poziv, ali svakako patroliramo, mogu tako da kažem, selom. A selima, a našim vozilima i taj bio otpad skupljamo i odlažemo na, na mjestu gdje to, koje je predviđeno za to i uređujemo. Taj, svake nedelje uređujemo taj prostor koji imamo na padalištu, znači za odlaganje građanskog i bio otpada i trudimo se da to izgleda kako treba. Sve drugo nije rješenje i ja molim građane da zovu, da jednostavno prate šta mi radimo i telefon za, za takve stvari i apelujem da svi, sve njih da pozovu nas kako bi pokušali da našo, našu opštinu činimo lepše. Znate kako, e, najteži posao rade ljudi koji rade u komunalnom preduzeću. Svašta vide, e, moraju da pokupe to. E, čini mi se da malo imaju poštovanja i da treba malo više od naroda da shvate koliko je zapravo to težak posao. I ono što sam ja, e, kada su dolazili po smeće, čula, čula sve pohvale za uh, celo preduzeće, da vi imate sastanak, uh, da se to određuje, uh, šta radite u toku dana, gde idete, na koje terene, što je danas redko stoji. Ja sam prvi put čula sve pohvale. Ima mnogo ljudi koji su vrlo zadovoljni našim uslugama, ljudi koji nas hvale, ali naravno uvijek postoji broj onih drugih i imamo dosta žalbi koje dođu do nas. Uglavnom utvrdi se da je istina možda negde na, na pola puta. A, mi se trudimo da zaista imamo detaljan plan i iznošenja smeća i uređenja javnih površina, ne kažem da je, da, je, da je sve idealno, ne kažem da je perfektno, još uvek nam treba puno toga i treba sami da se još možda i bolje i više organizujemo da, da se to uradi, ali... A ono što ste rekli, to, to jeste zaista činjenica. Mi moramo da imamo razumivanja pre svega za, za te ljude koji taj sektor u našem preduzeću koji mora da ide za nama i da čisti to, to naše. Evo, skoro sam, sam pročitati. I uvek su nasmijani, ali stvarno uvek su nasmijani, raspoloženi za razgovor. Pa vi biste, vi biste, mi biste nam je zaista i zabavno u, u firmi. Evo kad, kad dođu ljudi i pokupe sad, ono, kupe smeće od svih nas i sad neko vaci nešto, mu ne treba ljudi. Vrlo često imamo čitavu neku galeriju slika, vidi se šale na račun tog nekog otpada i na račun svoje svoje profesije. Imamo razne slike sa terena gdje oni zaista, što kažete, sa osmehom rade onaj, onaj najprljaviji posao. I skoro sam ovaj, pročitao jednu priču i kaže, ovaj, jedan mali, mali dečak deseta godina kaže, gleda kroz prozor i kaže, tata, odolaze, smećeri da odnesu naše džubre, a njemu otac kaže mi smo smećeri, a oni su higijeničari. Zaista ja želim tako da dožive ljudi, da ljude koji, ljude koji bez obzira što mi nosimo radna od dela i što smo svakodno se bavimo smećem, treba da se ta ceni rad tih ljudi jer to zaista jeste najprljavi posao. Nama je nekad teško da pogledamo i da se bavimo svojim smećima. svi bežu od tog posla. Svi bežu od tog posla. Mi pokušavamo da motivišemo te naše radnike. Mi smo nedavno eto, pokušali malo skupštine malo izašlo u susret. A, pokušali smo da malo a, te uslove tih radnika poboljšamo. Malo smo povećali plate tom sektoru, odnosno sektoru za a, te fizičke poslove. Sve ne, ne radi samo o prikupljenju smeća, nego i ljudi koji se bave i uređenjem grobalja i javnih površina. A, malo smo te uslove popravili a, pre otprilike par nedelja i trudit ćemo se zaista da, da to radimo i u narednom periodu kako bi motivisali te ljude koji zaista idu za svima nama i rade najteže poslove, ja verujem, najteže poslove u našoj opštini. Definitivno je najteži i najprljaviji posao koji rade, ali treba da se poštuju. Ja krećem od sebe, kada ih vidimo, da oduševim se taj osmeh koji imaju, najiskrenije. Pa evo, vi ste vidjeli skoro da, da smo mi ovaj, bili čistili našu, našu reku. A, sam ulazak sa čizmama, sa radnim modelima i da se, da se bavim onim što je tako malo za sve nas. Znači, nema potrebe da bacimo plastičnu flašu da bacimo najlon kesu ili šta god, ne znam, to, najčešće verujem i deca, ali sad mi moramo da vaspitavamo svoju decu, mnogo je lakše da se to baci u kant ili kontener nego da se, da ljudi, videli ste, da, ne znam da ste to možda ispratili, da desetak, 15 ljudi provede čitav dan praktično u vodi, da mi sad vadimo neke u plastiku ili smeći iz reke koja treba da bude, možda ona nije čista, možda nije ispravna uh, kao reka, ali bar ne mora da ima smeći i džubre, a, a često se i to radi ti ljudi, ja se stvarno u svakom trenutku i zaista imam razumevanja, ali sam vrlo zahvalan tim, tom sektoru svog preduzeća koje, koje se trudi da radi svakodnevno i da to što kažete da sa osmehom na licu sa vrlo malo ili, ili skoro uopšte primetbi ili prigovora na uslove za rad. Znači ti ljudi su eh, jednostavno, da kažem onako, oslonac naše, naše firme i ja se njima zahvaljujem. Zaslužili tada. su oni ove minute ovde. E, čišćenje reka, To je, je li završeno ili je je, još uvek traje? E, Ekologija praktično nije mandat ekologije da čisti reke. Ima tu, kad kažemo čišćenje reke ali nije... Pomažete, ali pomažete, je tako? Mi, apsolutno, uvek kad god, kad god ima prilike, ukoliko ne više, a, mi prođemo kroz te i reke, potok, i te slivove voda prođemo i onda pokupimo ono što, što može da bude problem. Pričali smo o tome više puta. A, a svakako, kad god su kaže prilike, imamo vremena koje, da, da nismo na nečem drugom angažovani, mi, mi smo raspoređeni, onako, da kažem, Nismo možda, nije nas mnogo, ali smo pravilno raspoređeni i trudimo se da, da sve to što potencijalno može da bude problem, da se, se iznese iz reka, ali vrlo često radimo i detaljna čišćenja ovaj, upotreba mehanizacije. Uvek je tu problem kad se očisti reka, ispredlje se put, tako da više puta nismo mogli nešto da uradimo zato što se nanese puno vode, blata na, na, na ulice, a to treba posle oprati, a onda treba da se obezbede uslovi za to, tako da Trudimo se da napravimo neki balans da to bude, a ukoliko je mnogo prljava, prljava neko rečno koritor ima puno smeća, onda se trudimo da to uradimo kako možda je manja šteta da se malo asfalt isprlja, da se to da se lakše očisti kasnije. Dosta ste uložili u opremu, imate i donacije koje ste dobili, je li tako? Tako je, pa ono što što je u stvari, da kažem, ne mogu sam da kažem moj, ali obzirom da vodim tu ovaj, to preduzeće, jeste zaista cilj da, da se opremimo, jer preduslov za, za uspešan rad jeste ovaj, pre svega dobri uslovi za rad, ali adekvatna mehanizacija. Mi idemo malim koracima napred, Nisam, nije to, možda nije dinamika kojom sam ja lično zadovoljan. A, mehanizacije imamo mnogo, mnogo više nego što smo imali na, na, na samom startu. A, mi smo a to u jednom našem čak i onom video spotu objavili da a, Ovaj, uspjeli smo nekako, uspomenuti su tapa i kanapa, ali svakako i ne sami, uspjeli smo da obezbedimo neku mehanizaciju, dodatnu mehanizaciju. Nama hvali a, još dosta opreme, treba nama još kamiona, treba nam još a, različitih komunalnih vozila. A, poslednja donacija je a, nešto što je opština Gračanica, opština Gračanica izdvojila određena sredstva i mi smo dobili a, nekoliko da kažem, i priključaka i mašina koje, koje, su, koje će svakako u mnogom olakšati naš posao. Konkretno dobili smo nekih četiri ili pet priključaka, još jedno vozilo koje je u službi javnih, javnih službi, ali i ekologije i to će nama svakako pomažati. Već, već, već smo pokušali, već radimo na uređenju deponija, na uređenju javnih površina sa, sa tom nekom mehanizacijom i to je jedan plus. Mislim da je, da je vrednost koju je opština donirala ekologiji 30.000 evra. Kažem, mnogo, mnogo više hvali, ali smestili smo činjenice da da jednostavno ovo nije. Mi nismo imali ni ekologiju, ni svoje komunalno preduzeće i ne postoji... Uspešno idete napred, to se vidi. Pa nemoguće je da i nerealno je da očekujemo da ćemo mi dobiti, ne znam, pola miliona evra da mi je kupimo sve što nama treba u periodu koje je pred nama. Jer mi moramo da, da mislimo i o tome šta se u budućnosti događa. Puno klijenata već čeka na naše usluge. Mi smo odgovorni kako za domaćinstva na, na teritoriju naše opštine, tako i za poslovne subjekte da bi sve to obuhvatili, da, da svi ti korisnici budu a, kod nas. Nama treba još mnogo a, posuda za odlaganje smeća, to su kante, kontejneri, potrebno je još više vozila, ali jednostavno ne postoji a, dovoljno novca na gomili da bismo mogli da kupimo sve, tako da mi eto, ovim nekim, imamo neki plan kako, kako će to da se događa. Ja se zaista nadam da ćemo već u narodnoj godini, ove godine ne isteku, budžeti su na kraju. Mi se trudimo da, svakako, da svake godine kontaktiramo sve koji mogu da, da, da pomognu i trudimo se da sami. Mi čak eto, neki mali prihod ostvarimo i mi kao preduzeće i Ukoliko ne možemo više, 10 kontenera, 20 kontenera, 30 ili neko malo vozilo, svakako ćemo mi i voljni smo ispremni naravno da i da učestvujemo u nabavci, ali tu su malo i opština i nadležna ministarstva i a, različite organizacije koje se bave a, ovom tematikom, tako da ima i očekivanja da, da će biti nekih, a, neke pomoći u narednoj godini. Ja se nadam da da neće biti još mnogo vremena da ćemo mi morati stalno nešto da kupujemo, ali definitivno naš vozni park je trenutno zadovoljava naše potrebe. Radi se punom parom, znači nemamo pravo na kvar na, na dan odmora, ali se nadam da ćemo uspjeti da malo tu mehanizaciju podmladimo, jer jedan od velikih problema su česti kvarovi te opreme koja je dotrajala ili koja nije adekvatno kvaliteta, ono što smo, da kažem, zatekli ovde. Tako da ukoliko i taj ispunimo i taj uslov, ekologija će biti preduzeće gdje će biti lepo da se radi kad su uslovi dobri. Znači, građani treba da imaju razumevanje, vi imate volju, optimista ste. E... Ja se nadam da, da su građani već shvatili važnost postojanja ekologije, našu ulogu u celovom procesu. E, naravno, vidite da svako ne postoji dan. Evo, ja već od jutros ja lično, sad već sve manje mene zovu jer imamo imamo menadžere koji su zaduženi za određene sektore. Mi imamo, ne, ne porođe dan da nemamo bar jednu, dve, pa čak i pet, šest nekih zahteva građana za različitim nekim uslugama, uslugama koja je ekologija može ili bi mogla da kažem još u nekom ovaj, boljem obliku da, da pruži našim građanima. A to svi oni koji su ono, bili korisnici naših usluga su svesni o čemu ja pričam. Znači mi se trudimo da naši građani dobiju dobru kvalitetnu uslugu na vreme kad njima odgovora, ali pod uslovima koji su zaista povoljni. Eto, to je neka naša pomoć ne samo građanima, nego ima i puno institucija, pojedinaca koje ima, eto, trudimo se, nadam se da, da bar to prepozni. Mi ne tražimo ni, ni hvala, ne tražimo ništa, samo da jednostavno ljudi prepozni taj naš trud i zalaganje. Nisam ja pogrešila na početku kad sam rekla najvrednije. Hvala na to. Hvala puno na ovom gostovanju i kad god ima nešto novo, mi smo otvoreni za vas uvek. Ja sam uvek tu da dakle, kad god vi želite da pričamo o bilo od ovih tema, ali svakako što više ljudi čuje nas i vidi, znači možda će neko ne prepoznati i naše potrebe, naše zahteve, ali i mogućnost. Tako da, eto, drago mi da budem vaš gost, gost svako doba. Hvala još jednom. Hvala vama. Idemo na mali predah, a onda i ostale teme koje sam izdvojila za ovo ovaj izdanje jutarnjeg programa. Ti napiše Imenom tvojim Tugu izbriše Na planu svet Ti poklonim Kraj tebe dušo Da ostari Na planu svet Ti poklonim Kraj tebe dušo da Dali da si srečná ljubavi moja? Znaš li da svaka pesma je tvoja? Ja i kad pevam, duša mi plače, a bol za tobom, bol još jače Ja i kad pevam, duša mi plače, a Bog za tobom boli još jače. Da te okupam Da delim s tobom Svaki dan Da budem tvoja ikona Ljubavi moja Jedina Da budem tvoja ikona Ljubavi moja jedina Dali si srečná ľubavi moja Znaš li, da svaka pesma je tvoja Ja ikad pevam duša mi plače a bol za tobou bol oš jače Ja i kad pevam, duša mi plače, a bol za tobom boli još jače. Nastavljam druženje sa vama sve do 10.45, a u prvih devet meseci ove godine iz budžeta opštine Severna Mitrovica utrošeno je 3,7 miliona evra. Rečeno je na sednici Skupštine opštine. Odbornicima je predstavljen i policijski izveštaj o bezbednostnoj situaciji u ovoj opštini. Finansijski sredstava utrošen na kategoriju plata i dnevnica 1,8 miliona evra. Što se tiče kapitalnih rashoda, opština je za prvi devet meseci ove godine uspela da realizuje sve projekte koji se tiču obrazovnih institucija u cilju nesmetanog odvijanja nastave. U svim kategorijama, kada, kada pričamo o kapitalnim investicijama, znači I kada pokrijemo javnu infrastrukturu, mislim na puteve, rasetu, parkove i tako dalje, na zdravstvo, na prosvetu, u prvi devet meseci opština Severna Mitrovica je ukupno potrošila 1.434.609,30 eura. Kompletno je realizowana nabavka koja je planirana za sektor zdravstva i to je jedan napredak kada je u pitanju implementacije projekata i aktivnosti naše lokalne samouprave. sem toga, a, sve ove institucije su podržane i iz kategorije roba i usluga i s tim u vezi želim da obavestim građane i vas sve da je opština Severna Mitrovica u prvih devet meseci za kategoriju roba i usluga u svim sektorima potrošila 324.033,79 eura. Kada je u pitanju bezbednostna situacija u opštini za proteklih devet meseci, rešeno je 139 od ukupno 170 zabeleženih slučajeva. Također, ovih dana građanima će biti podeljeni pasoši za sektorske policajce kako bi tačno znali koga u toku 24 sata mogu pozvati i ukazati na bilo kakav problem. Ne imamo neka teška dela. nemamo ni međuetničke slučajeve, što je najvažnije za nas ovdje u policijskoj stanici. Pokušavamo da radimo prevenciju, preventivu na svaki mogući način. Pokušavamo također i problem saobraćenja infrastrukture koji je sada ovaj, došao na red i hvala Bogu to se rešava dosta brzo asfaltiranju i rekonstrukcijom novih ulica. Što se tiče opštinskog budžeta iz kategorije subvencije i transfera od početka godina utrošeno je oko 66.500 evra. Podržano je 30 individualnih zahteva za potrebe građana za specifična lečenja i dva zahteva porodica koje žive u vrlo teškim socijalnim uslovima. Podržan je radne vladine organizacije ŠAPA koja se bavi pitanjima pasa lutalica u cilju zaštite ne samo životinja, već u prvom redu naših najmlađih sugrađana. A na štandu Kancelarije za Kosovo i Metohiju na 65. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu predstavljen je Međunarodni zbornik radova, psihologija katastrofa, vanredno stanje i njihov efekt na zdravlje ljudi. Tematski međunarodni zbornik radova, psihologija, katastrofa, vanredno stanje i njihov efekt na zdravlje sadrži i naučne radove koji se odnose na različite aspekte katastrofa, vanrednog stanja i njihovih efekata na zdravlje ljudi, sociohistorijski, socioekonomski i psihološki aspekti u aktuelnom trenutku usled pandemije virusa korone COVID-19 imajući u vidu da su prikupljeni podaci iz različitog socijalnog okruženja koja obuhvata teritoriju od Indije i Kine preko zemalja Balkana i Centralne Evrope pa do Norveške, možemo dakle oprezno da kažemo da su u zborniku prikazani rezultati studija koje ukazuju na globalni efekt vanrednog stanja na savremenog čoveka. Dakle, u okviru prvog rada pod nazivom Psihološki aspekti masovnih katastrofa, autori naglašavaju poseban rizik da se usled pandemije COVID-19 previde druge katastrofe, tragedije i krize. Dakle, naime autori ukazuju da brojne ograničenja koja pa su uvedena u mnogim zemljama sveta su dakle, izazvala pad kvaliteta nege onkoloških i kardioloških pacijenata, što se prevashodno ogledalo u poteškoćama u pristupu zdravstvenoj zaštiti, što za posljedicu naravno ima naglašavanje osjećaja bez pomoćnosti pacijenata. Takođe, ni zdravstveno stanje e, nije e, zdravstvenog osoblja, dakle nije ovaj, e, bilo pošteđeno, dakle oni su osjećali emocije straha za sobstveni život tokom akcija, što na dugoročnom nivou naravno može smanjiti efikasnost pružanja pomoći, kako kažu autori. Ovaj rad analizira pojedine psihološke aspekte masovnih katastrofa. Autori opisuju nekoliko istorijskih incidenata sa masovnim žrtvama i definišu ove vrste incidenata. Konačno u radu se opisuju psihološki aspekti ponašanja gomile. Uprko s činjenici da je tehnologija mnogo napredovala u poslednjih sto godina, još uvek ne možemo da na zadovoljavajući način predvidimo katastrofe koje se mogu dogoditi svaki dan, što psihološke aspekte masovnih katastrofa čini plodnim poljem za istraživanje. Pre nego da pogledamo kako je bilo na koncertu Kulturno-umetničkog društva Zvečan, evo još jedne informacije. Predsjednica opštine Grečanica, profesorka dr. Kaljuljana Šubarić, obišla je juče muzičku školu Stevan Mokranjac u Lapljem selu i tom priliku im uručila neophodan inventar. Inventar u vidu ormara obezbeđen je preko opštinskog odeljenja za obrazovanje i kulturu, a u pratnji predsjednice Šubarić bila je i direktorica Brankica Ničić. Predsjednice Šubarić nakon razgovora sa direktorom škole Andrijom Jovićem istakla je da je muzička škola jedna od najuspešnijih te da njihove učenici redovno osvajaju visoka priznanja. Učenici ove škole su nas do sada obradovali mnogim priznanjima i nagradama i zato zaslužuju najbolje uslove za rad. Opština će im u tom smislu, kao i do sada, pružati punu podršku, rekla je Šubarić. Direktor škole Andrija Jović zahvalio se predsjednici Šubariće na dosadašnjoj podršci, kao i najnovijoj pomoći. Muzičku školu pohađa preko 150 učenika u nižoj muzičkoj srednjoj školi. A godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Zvečan održan je u Domu kulture Trepča u Zvečanu. Predsjednica KUDA Jelena Nikić otvorila je koncert kratkom besedom u lepoj reči iz Biblije. Svojim koreografijama predstavilo se i Kulturno-umetničko društvo Kosovski Božuri iz Kosovske Mitrovice, koje je izveo i igre iz Krive reke, kao i kulturno-umetničko društvo Bujanovac, sa svojim prvim ansamblom i pripremnim koji je izveo igre Bosile Gradskog krajišta. Najmlađe generacije kulturno-umetničkog društva Zvečan su se također predstavile svojom koreografijom i igrom Oduševile publiku. Pa da pogledamo kako je bilo u Zvečanu. ljubitelji folklora imali su prilike da uživaju u bogatom programu pesme i narodnih igara iz različitih krajeva naše zemlje. Šta znači biti čuva tradicije i narodnih običaja? Pokazali su najstariji članovi kulturno umjetničkog društva Zvečan, ali i oni najmlađi. Koliko se uživala u igrama koje ste nama predstavili i koliko je bilo teško da ih pripremite? Pa nije bilo... A pa znati sami da u posljednje vrijeme je bilo problema i što se korone tiče, to je da zadnjih dve godine nismo radili onako kako smo mi želili, ali ovaj, opet ta želja je presudila, evo za neki dva, manje dva mjeseca smo spremili ovaj, Ovo što ste večeras vidjeli, ovaj, dokazali smo se i pokazali smo da smo jedne najboljih društava kako na Kosovo i tako i šire. Ovaj, vidjeli ste veliki broj učesnika, publika je uživala, znati sami da, da zvečan zna šta je folklor. Bile, sala je bila puna i nadam se da je za svakoga bilo ponešto i da su svi bili zadovoljni i srećni i došli do sa oduševljenjem koncert je propratio prijatelj i gost festivala, član kulturno umjetničkog društva Abrašević iz Kragujevca, Vladimir Andonović. A jako lepo, prvi put sam u, u Zvečanu, dolazi sam na koncerte Kosovskih Božura u Kosovsku Mitrovicu, a, preko nekih prijateljskih, tako reći, bratskih odnosa sam večeras ovde, da ih ispratim, da ih podržim i mogu da vam kažem da sam i više nego oduševljen. Uigrano, tačno, lepo, energično, a i ova publika i ova sala su izuzetne. Ovakve manifestacije su veoma značajne za očuvanje kulture i tradicije na ovim prostorima, ističe predsjednik privremenog organa opštine Zvečan. Kulturno miničko društvo nam je večeras priredilo jedna večer za pamćenje, jedan prelep koncert posle dve godine ne igranja, ovaj, to je ne imanja koncerata, večera smo prisustovali jednom izuzetno lepom događaju, a mi kao lokalna samuprava svakako ćemo se truditi, trudimo se i sada, ono koliko je u našoj mogućnosti, koliko to financijska sredstva uopšte dozvoljavaju, da svakako pomognemo kulturno-umetničko društvo i što se tiče i koncerata i njihovih turneja i odlazaka na takmičenje. E, napomenuću i to da su pre par meseci u Bugarskoj osvojili prvo mesto e, Tako da, ovaj, eto, to je bio i, da kažem, to je bila kruna njihovog grada u prethodnom periodu. E, pokušavali smo u prethodnom periodu da kroz kupovinu nošnje obogatimo ovaj, taj njihov, da kažem, sadržaj koji imaju. Pokušat ćemo i u narednom periodu, tako da, eto, ostaje na zadovoljstvo svih građana opštine Zvečan. Ovaj, ja se iskreno nadam da će u bliskoj budućnosti biti još jedan ovakav koncert. koncert je održan na 55. godišnjicu postojanja Kulturno-umjetničkog društva Zvečan, a kako ističu čuvari folklorne tradicije, nastavit će da i u narednom periodu baštine ovo kulturno blago našeg naroda uz podršku privremenog organa opštine Zvečan. Igrom završavamo ovo izdanje jutarnjeg programa. Samo još jedna informacija, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković stigao je u dvodnevnu posetu Kosovu i Metohiji. Petković je u Pasjanu. U crkvi Preobraženje gospodnjeg prisustovao liturgiji povodom praznika prvomučenice Svete Bosiljke liturgiju je joj vladika Raško Prezrenski Teodosije uz zasluženje vladike Novobrtskog Ilariona, direktora Kancelarije za Kosovo i Metohikiju, dočekalo je više desetina građana Kosovskog pomoravlja. Kako je ranije najavljeno, Petković će u 12 časova posjetiti Gornje Kusce, dok će sutra boraviti u Leposaviću, tako da nove informacije očekujemo od naših kolega iz radiotelevizije Kosovo. Puls iz Šilova, ostanite uz naš program, ostanite uz radio program, pratite sajt rtg.rs i ostalo je samo da vam kažem prijetan i lepo satak dana vam želim.